Drage moje petašice i petaši, evo nas na samom kraju gledanja filma Koko i duhovi. Nadam se da niste bili prenestrpljivi i da niste odgledali film do kraja. Ako jeste, onda ćete i odmah znati odgovoriti na sljedeća pitanja. Ako niste, prvo proučite pitanja pa krenite gledati. Prošli ste put dobili također pitanja, a danas ćemo provjeriti odgovore. Na pitanje što Koko vidi kroz prozor tijekom kišne noći, točan je odgovor prikazu. Ili možda ste odgovorili nekog čovjeka, možda ste odgovorili i duha. Sve to točan je odgovor. Odakle zvukovi u podrumu? E pa kako Koko kaže, od samog podruma. Tko je u Kokovoj sobi i kopa mu po ladicama? U Kokovoj sobi bio Miki i to je Koka osobito razljutilo. Što je na papiru za avion? Mogli ste odgovoriti mapa ili karta. Koju je knjigu mama ostavila Kokovom prijatelju Boži? To je knjiga Junaci Pavlove ulice. Sad ćete odgledati zadnjih pola sata filma, a nakon toga odgovorit ćete na pitanja tko je oteo Maricu i o kome priča teta Ruža Koku na stepenicama. Na odjevnoj špici pogledat ćete i prepisati u svoje bilježnice tko je redatelj ovog filma, tko su scenaristi ovoga filma, tko je montažer filma, te ispišite imena glumaca Koka i Zlatka. Uživajte u filmu Koko i duhovi.